Hapšenje su izvršili policijski službenici Uprave za organizovani teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske. U toku je kriminalistička obrada lica lišenog slobode i on će uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu u toku dana biti predat u nadležnost Republičkog tužilaštva. Nezvanično slobode je lišen Stevan Tešić. U vezi s ovim slučajem oglasili su se iz Poreske uprave. Obavještavamo javnost da Poreska uprava podržava aktivnosti policije i tužilaštva na suzbijanju korupcije i kriminala. Po dobijanju zvaničnih informacija o ovom predmetu od istražnih organa, odlučit će se i o pokretanju disciplinskog postupka protiv ovog inspektora, navodi se u saopštenju Poreske uprave. Poreska uprava Republike Srpske pozvala je ovom prilikom građane da prijave svaki oblik koruptivnog ponašanja njihovih službenika.